يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا إِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ مِنْ يَوْمِ الْجُمُعَةِ فَاسْعَوْا إِلَى ذِكْرِ اللَّهِ وَذَرُوا الْبَيْعِ ذَلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنتُمْ تَعْلَمُونَ فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Zahvaljujemo ti Allahu na blagodati života, zdravlja, lijeka i vjere Islama. Samo od tebe pomoć tražimo i samo se na tebe oslanjamo. Oprostu tvome se nadamo jer svjedočimo da si ti jedini Bog i svjedočimo da je Muhammed alejhi selam tvoj rob i poslanik. Salavat i selam neka su na poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, ashabe i sve oni koji su živjeli i preselili sa dini imamom u srcu. Poštovani islamski vjernici, danas je 20. Zulhidže 1442. hidžretske godine. Danas, 30. jula 2021. godine, u svim džematima Međlisa Islamske zajednice Kalesija, zvanično na džuma namazu, sa svim članovima Islamske zajednice i svim džematlijama, dijelimo informaciju o namjeri izgradnje multifunkcionalnog edukativno-poslovnog centra u centralnom dijelu gradske zone, neposredno uz Čaršijsku džamiju, odnosno u pozadini općinskog suda i pošte. Danas se u svim džamijama prezentuje ista hutba u vidu informacije za džematlije i poziva na učešće u obezbjeđivanju potrebnih sredstava. Draga braćo, na dunjalku jedna generacija smjenjuje drugu. Jedni dolaze, drugi odlaze. I taj proces smjenjivanja generacija dešava se od početka vremena. Mi živimo u našem vremenu, gledamo generacije koje će nas zamijeniti. To je sudbina svakog ljudskog bića i nema ni jednog čovjeka da to može zaustaviti. Samo će bijeli nišani svjedočiti o godini rođenja i smrti vlasnika kabura. Od trenutno živih koji danas borave na dunjaluku, za stotinak godina niko živ neće biti. Doći će neke nove generacije, a svi trenutno živi će biti mrtvi. Kao da nikad nismo ni bili živi. Ostat će blijede slike sjećanja, ako nas se uopće i budu sjećali. Niko od nas ne pamti svoje pretke koji su živjeli prije stotinjak godina, kao što ni nas neće znati za stotinjak godina. Ali samo stotinu godina za historiju, za ljudski rod, za dunjaluk, neznatan broj godina. A opet puno vremena za različite aktivnosti, i dobre, ali nažalost i loše. Jedino što čovjeku spomen može sačuvati na ovom prolaznom svijetu jeste trajno dobro djelo. Uzvišeni Allah kaže: Metalul ladina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kemetali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudaifu liman yasha. Wallahu wasi'un alim. Oni koji imanja svoja troše na Allahovom putu, koji rade trajna dobra djela, liče na onoga koji posije zrno iz kojeg nije
klasu po stotinu zrna. A Allah će onome kome hoće i više dati. Allah je neizmjerno dobar i sve zna. 261. ajet sure El-Bekare. Zašto se kaže trajno dobro djelo? Zato što počinitelju takvog dobrog djela teku se vapi svo vrijeme dok ljudi imaju koristi od tog djela. A najbolja djela su ona koja su od koristi ljudima. A najbolji ljudi su oni koji koriste drugim ljudima. Oni koji su prije 115 godina udarili temelje džamije na ovom prostoru na kojem se sad nalazi ova jedna od najljepših džamija na našem medresu. Prva džamija dakle datira od 1906. godine. Ti vakifi, iako su davno napustili ovaj svijet, njima se, kao i svima poslije, koji su izdvajali svoj imetak za obnavljanje, osavremenjavanje ove Božje kuće, pišu se dobra djela sebebom svakog klanjača koji u okrilju ove džamije obavi svoj namaz. U našem vremenu, milostivi Allah nas obavezuje. Vel tenzur nefsun ma qaddemet li gadu. Neka svaku gleda, svaki čovjek, šta je za sutra pripremio. Dio 18. ajeta sure El-Hašr. Svako od nas se obavezuje ovim kuranskim ajetom da uz bogobojaznost dobro gleda šta je pripremio za svoje sutra kad ga više ne bude. Analizirajući trenutnu situaciju u pogledu vakufa i vakufske imovine koja je prisutna dugi niz godina u skoro svim džematima Međlisa islamske zajednice Kalesija, primijetno je da vakufi i vakufske nekretnine iz godine u godinu džematima donose sve manje prihoda, tačnije rečeno, skoro da ih i nema. Nažalost, pojedine vakufske parcele zbog nemogućnosti izdvajanja, izdavanja u zakup ostaju neobrađene i sve manje interesa za obradu vakufskih nekretnina, površina. Sagledavajući sveukupnu trenutnu situaciju, kao i potrebe našeg vremena, odgovorne osobe Međlisa islamske zajednice Kalesija krenule su u realizaciju projekta izgradnje edukativno-poslovnog centra. Prvi korac ka realizaciji navedenog projekta su već odrađeni. U užem jezgru grada Kalesija, u blizini pošte i općinskog suda, a u neposrednom komšiluku Čaršijske džamije, kupljene su dvije parcele ukupne površine 2135 kvadratnih metara. I upola na jednoj od ovih parcela izgrađen objekat dimenzija 21x16. Ukupne vrijednosti 240.000 konvertibilnih maraka. Na izgrađenom objektu, uz određene korekcije, gradit će se obrazovni poslovni kompleks, odnosno vakuf, koji će u budućnosti biti od koristi svim džematima. Planirani vakufski kompleks u sebi će objedinjavati moderne sadržaje koji će biti na usluzi svim građanima. Ovaj projekat označen je kao vakuf budućnosti i njegova realizacija će zahtijevati puno strpljenja kao i vremena. Ovo je danas
U narednom periodu, u realizaciji vakufskog projekta za budućnost, nastavit će se aktivno raditi kako bi se obezbijedili planirani sadržaj koji će biti od koristi svima. Vakuf budućnosti je prilika za svakog od nas srazmjerno svojim mogućnostima svoje ime da sačuva od zaborava. Vakuf budućnosti je prilika za živog čovjeka da svojim djelom obezbijedi za sebe i kad ga više ne bude, da se pripremi za svoje sutra u kojem će meleci pisati se vape za dobro djelo, iako čovjek više neće biti živ. Sve dok je čovjek živ, ima mogućnost da svoje dobro djelo učini trajnim i da kad ga više ne bude, djelo njegovo bude od koristi ljudima koji dolaze poslije njega. A najbolji su ljudi oni koji koriste drugim ljudima. Ovom prilikom, počevši od današnjeg dana, pozivamo sve zainteresovane džematlije koji žele biti vakufi i sebe u budući vakuf s razmjerno svojim mogućnostima da to mogu učiniti kod svojih imama u svojim džematima ili u prostorijama Medžlisa Islamske zajednice Kalesija. Uzvišenog Allaha molimo da nas na dunjaluku uputi na pravi put i na tom putu korake nam učvrsti, da nam na ahiretu grijehe oprosti i svojom milošću nastani, ako Bog da, u lijepom džennetu. Amin. Ja rabbel alamin.